SBS, a world of difference. You're with SBS Serbian on mobile, online and on radio. Vi ste uz SBS na srpskom, na mobilnom, na internetu i na radiju. SBS odaje priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje sa koje danas emitujemo program na srpskom. Ovim izražavamo poštovanje prema narodu Vurendžeri Vojvurung, pripadnicima nacije Kulin i njihovim prošlim i sadašnjim starešinama. Također odajemo priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje i za svih aboričinskih naroda i naroda sa ostrava iz Toresovog Moreuza, na čijoj zemlji slušate program. Dobar dan, danas je utorak, 3. decembar 2024. Ja sam Biljana Ristić. U današnjem programu, posle pregleda vesti, iza Srbije se javlja Mija Nikolić, iz Podgorice Milica Delibašić. U okviru zdravstva o poremećaju ishrane među muškom populacijom, a povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, razgovaramo sa Marinom Čelebić, koordinatorkom Udruženja Srpske zajednice Australije, koje priprema prigodno predavanje. Ostanite sa nama do 16 časova. Sledi pregled vesti. Ujedinjene nacije kritikovale novi zakon u Queenslandu zato što pokazuje flagrantno zanemarivanje prava deteta. Australijanci koji imaju rodbinu u Alepu izrazili zabrinutost zbog eskalacije sukoba u Siriji. Na Kosovu hapšenja i sudska pritvaranja posle eksplozije kod Zubinog potoka. Liderski doprinos Australijanaca koji žive sa invaliditetom priznat je dobitnicima ovogodišnjih nacionalnih nagrada za liderstvo u oblasti invalidnosti povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom. Institut za liderstvo osoba sa invaliditetom dodeljuje nagrade u 7 kategorija, uključujući društveni uticaj, inovacije i promene. Emma Benison je dobila nagradu za životno delo za svoj rad na reformisanju i modernizaciji organizacija, uključujući Blind Citizens Australia i Vision Australia. Podcast pod nazivom The Disabled Employee osvojio je nagradu za društveni uticaj. Proizvedeni i predstavljeni od strane mladih ljudi sa invaliditetom, ovi podcasti otvoreno govore o iskustvima u zapošljavanju i dotiču se tema kao što su prava na radnom mestu, radikalna samopomoć i dostupnost radnog mesta. Aaron Cotton je osvojio nagradu za inovacije za svoj rad na razvoju platforme koja omogućava osobama da u okviru programa NDIS biraju one sa kojima će deliti stan i pružaoce usluga, rešavajući nedostatak autonomije u podržanom nezavisnom životu. Ujedinjene nacije su dodale svoj glas horu kritika upućenih novim zakonima u Queenslandu, rekavši da zakoni pokazuju flagrantno zanemarivanje prava deteta. Kontroverzno zakonodavstvo predstavila je vlada Queenslanda državnom parlamentu krajem novembra. Deca od 10 godina suočit će se sa istom maksimalnom kaznom kao i odrasli za 13 prekršaja, a zakoni također uključuju ukidanje mogućnosti brisanja dosija mladog prestupnika kada napuni 18 godina. Anne Skelton, predsjednica Komiteta Ujedinjenih nacija za prava deteta, objavila je video u kojem kaže da se Ujedinjene nacije slažu sa priznanjem državnog tužioca Queenslanda da zakoni krše konvenciju o pravima deteta. Ne slažemo se da takozvane izuzetne okolnosti opravdavaju ono što će biti flagrantno nepoštovanje prava deteta prema međunarodnom pravu. Također se ne slažemo da će to učiniti Queensland sigurnijim. Pozivamo vladu Queenslanda da ostane čvrsta u principu da deca treba da budu tretirana drugačije od odraslih u sistemu krivičnog pravosuđa, rekla je ona.
Izveštaj 12 naučnika sa vodećih australijskih univerziteta kao deo izveštaja Wentworth grupe zabrinutih naučnika otkrio je da 13 milijardi dolara u dolarima poreskih obveznika i 30 godina reforme političkih smernica nisu uspeli da zaustave propadanje basena Murray Darling. Rečni sistem je životno okruženje za oko 2,3 miliona ljudi, uključujući mnoge ljude prvih nacija. Camilla Roy, čovek Bradley Mogridge, je profesor na Tehnološkom univerzitetu u Sidneju i član Wentworth grupe zabrinutih naučnika. On kaže da je razočaravajuće da je loše zdravlje otkriveno u 74%, 27 izmerenih indikatora, uključujući dva koja su bila specifična za starosedeoce, a tu uključujući socijalna pitanja i pristup čistoj vodi za piće. On za SBS News kaže da mora doći do promjene u brizi o rečnom slivu Murray Darling. We've been struggling for many years, you know, when you think about kada pomislite na klimatske scenarije tokom recimo posljednjih 30 godina, imali smo dve najgore suše, imali smo pristojnu količinu kiše u posljednje 3 ili 4 godine sa El Niño-om. Reke su presušile pred kraj posljednje suše. Imali smo užasne požare i sve to uticalo na autohtone zajednice. Jedan od tih najvećih uticaja bilo je presušivanje reka, rekao je on. Novoizabrani predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump izjavio je da će na Bliskom istoku platiti paklenu cenu ako taoci koje Hamas drži u pojasu Gaze ne budu pušteni pre njegove inauguracije 20. januara. U međuvremenu sukobi na Bliskom istoku ne jenjavaju. Iako je formalno uspostavljeno primirje između Izraela i Hezbolaha, tenzije ne samo da se nisu smirile, već su se rasplamsale i u susednoj Siriji. Pobunjenici su ušli u Alep, drugi najveći grad u zemlji, i zauzeli važnu vojnu bazu vladinih snaga. Australijanci koji imaju članove porodica u Alepu kažu da su zabrinuti zbog iznenadne eskalacije sukoba nakon ofanzive koju su pokrenule pobunjeničke snage u Siriji posljednjih dana, javlja novinska služba SBS-a. Ponovo zapaljeni rat u Siriji je najnoviji rezultat previranja koje su zahvatilo Bliski istok od napada Hamasa na Izrael 7. oktobra. Izrael je izveo seriju vazdušnih napada u okrugu Nabateja u Južnom Libanu kao odgovor na napad Hezbolaha minobacačkom raketom, kojom je ta grupa po prvi put napala Izrael otkada je primirje stupilo na snagu. A delegacije palestinskih frakcija Fatah i Hamas sastaju se u Kairu kako bi postigli uzajamno razumevanje o palestinskom upravljanju pojasom Gaze. Nakon završetka Hamasovog rata sa Izraelom, izjavio je egipatski ministar spoljnih poslova Badr Abdelati. Poslaničke grupe levice i krajnje desničarske stranke u francuskom parlamentu podnele su predlog za izglasavanje nepoverenja vladi nakon što je premijer Michel Barnier odlučio da iskoristi član 49,3 francuskog ustava kako bi izdejstvovao usvajanje budžetskih mera bez glasanja. O zahtevu za smenu vlade glasat će se u sredu, a ako bude usvojen, Barnier će biti primoran da podnese ostavku posle samo 2,5 mjeseca na čelu vlade. Zahtev za glasanje o povjerenju vladi podneo je Novi narodni front, levičarska koalicija koja uključuje socijaliste, zelene, krajnju levicu i komunističku partiju. Marine Le Pen, poslanica i liderka krajnje desničarskog nacionalnog okupljanja, povećala je pritisak na vladu najavljujući da njena stranka također podnosi zahtjev za izglasavanje nepovjerenja. Zajedno, koalicija i nacionalno okupljanje imaju dovoljno poslanika da sruše vladu, što se posljednji put desilo 1962. Ukrajini je potrebno više sistema protivvazdušne odbrane da zaštiti svoje važne objekte od ruskih raketnih napada, izjavio je predsjednik Ukrajine Zelenski na konferenciji za novinare koju je održao sa nemačkim kancelarom Olafom Scholzom u Kijevu, preneo je Reuters. Nemački kancelar stigao je u iznenadnu posjetu Ukrajini prvi put posle više od 2,5 godine i odmah po dolasku najavio da će predsjednika Ukrajine Zelenskog obavestiti o paketu vojne pomoći u iznosu od 650 miliona evra. Istovremeno, portparol Nemačkog ministarstva odbrane Mitko Miller na briefingu u Berlinu izjavio je da je vojna pomoć deo velikog paketa vrednog 1,4 milijarde evra obećanog još u oktobru.
Miller je podsjetio da je ukupno razvijeno oko 50 projekata vojne pomoći Ukrajini koji bi trebalo da budu sprovedeni do kraja godine. Prema njegovim rečima, isporuke se ovih mjeseci odvijaju brzo. U međuvremenu, bivši generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izrazio je uverenje da bi privremeno ustupanje teritorija Rusiji bilo opcija za brzi završetak ukrajinskog rata. U Sjedinjenim Državama, uzdrmani od poraza u novembru, demokrate se sada bore sa najnovijom odlukom Josefa Bajdena, koji je u nedjelju uveče pomilovao svog sina Huntera, čime je poštedeo mlađeg Bajdena moguće zatvorske kazne zbog federalnih krivičnih dela u vezi sa posjedovanjem oružja i utajom poreza. Bajden je tim činom prekršio ranija obećanja da neće upotrijebiti izuzetnu moć koju mu omogućava predsjednička funkcija u korist članova porodice. Objašnjenje da je krivično gonjenje njegovog sina zbog optužbi za utaju poreza i falsifikovanje dokumenata za kupovinu oružja politički motivisano nije zadovoljilo neke demokrate, ljute što bi Bajdenov preokret mogao otežati borbu protiv Trumpa, koji je tvrdio da su višestruke optužnice i jedna osuda protiv njega način da Bajden i demokrate okrenu pravosudni sistem protiv njega. Posle eksplozije na kanalu Ibar Lepenac i pretresa srpskih kuća u nekoliko sela opštine Zubin Potok na severu Kosova i Metohije pojačano je prisustvo policije. Policija je nakon eksplozije i oštećenja kanala Ibar Lepenac uhapsila 10 osumnjičenih, od kojih je većinu oslobodila, ali im je oduzela mobilne telefone. Dvojica su zadržana u pritvoru. Sud u Prištini odredio je mjesec dana pritvora Dragiši Vićentijeviću iz sela Prevlak kod Zubinog Potoka, javlja dopisnik Radiotelevizije Srbije. Novinar Dušan Milanović čeka odluku suda, njegov advokat Dejan Vasić očekuje da će njegov branjenik tokom dana biti pušten, imajući u vidu da specijalno tužilaštvo do sada nije zatražilo da mu se odredi sudski pritvor. Portparol State Departmenta Matthew Miller je u objavi na mreži X poručio da State Department podržava napore da se pronađu i kazne odgovorni, kao i da ceni svaku podršku naporima da se slučaj rasvetli. Miller je zahvalio pripadnicima sektora za vanredne situacije i drugima, uključujući KFOR, kako bi se normalizovala situacija. KFOR je potvrdio da je Priština zatražila ovlašćenje da se bezbednosnim snagama omogući da odu na sever Kosova i Metohije, odnosno za potencijalno raspoređivanje u pogođenom području nakon eksplozije u kojoj je oštećen kanal Ibar Lepenac, ali je taj zahtev odbijen. Da pogledamo i vrednost australijskog dolara danas. Prema američkom vredi 65 američkih centi, 62 eurocenta, 51 britanski peni i 72 srpska dinara, 14 para. Ukratko iz sporta, Branko Cvetojević. Teniska reprezentacija Srbije igraće protiv Danske u prvoj rundi Davis Kupa 2025. Duel će biti odigran u Danskoj od 31. januara do 2. februara naredne godine. Prvi reket danskog tima je Holger Rune, trenutno 13. igrač na ATP rang listi. Ostali reprezentativci ove zemlje nisu rangirani u prvih 100 na svetu. Selekcija koja bude uspešnija u ovom meču igraće u drugoj rundi protiv pobednika duela između Švajcarske i Španije. Za to vreme Davis Cup reprezentacija Australije će u prvom kolu kvalifikacija gostovati u Švedskoj, dok će bolji iz ovog duela igrati za plasman na završni turnir protiv pobednika meča Belgija-Čile. A srpski fudbalski stručnjak Savo Milošević podneo je ostavku na funkciju trenera Partizana posle samo 8 utakmica na klupi Beogradskog kluba. Kako prenose srpski mediji, razlog je finansijske prirode, pošto Milošević nije postigao dogovor o smanjenju plate sa upravom Partizana. Proslavljeni srpski reprezentativac je u svom drugom mandatu na klupi Partizana zabeležio 6 pobjeda i 2 remija, što je crno-belima donelo povratak na drugo mesto na tabeli Superlige. Milošević je već 4. trener koji je napustio klub iz Humske ulice u ovoj sezoni. Za sada nije poznato ko bi mogao da ga nasledi, niti da li će Partizan tražiti samo privremeno rešenje do zimske pauze ili će odmah imenovati novog trenera u stalnom kapacitetu. I na kraju, vreme do kraja dana po većim gradovima u Pertu sa sunčanim periodima 23, sunčano u Adelaidi sa 22, Melbourne kratkotrajna kiša, zatim oblačno 23.
U Hobartu tokom popodneva kiša, zatim razvedravanje 22, Kambera prestanak padavina 23, Sidnej oblačno 29, u Brisbane uglavnom oblačno sa 28, slično u Darwinu 32, Beograd većinom sunčano vrijeme tokom dana do 8 stepeni. Slušali ste pregled vesti na srpskom jeziku. Za sve najnovije posjetite sbs.com.au/news.